Privrednici su tako najbolje ocenili vice premijera Aleksandra Vučića, premijera Ivicu Dačića, potpredsjednika vlade i ministra trgovine Rasima Ljajića. Sa druge strane, najmanje veruju ministrima saobraćaja i građevine Milutinu Mrkonjiću i Velimiru Iliću, koji imaju prosječnu ocenu 2,6. Kada je reč o ministarstvima odgovornim za izgradnju boljeg poslovnog ambijenta, privrednici najvišu ocenu daju Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine Rasima Ljajića, kao i ministarstvima financija, energetike, poljoprivrede i saobraćaja. Na začelju su Ministarstvo rada i Ministarstva građevinarstva i pravde. Potpredsjednik vlade i ministar trgovine Rasim Ljajić je za Kurir rekao da istraživanja ovakvog tipa mogu da budu satisfakcije u moru problema sa kojima se ova vlada, država i narod suočavaju. Dobro je da neko ceni vaš rad, ali da bi država išla napred, moramo još mnogo toga da uradimo.